Liek za strah i brige iz surije Taha. Strah kao emocija može biti pozitivan ako nam motiviše da budemo bolji, ali i negativan ako nas koči da napredujemo. Kad kažemo na pozitivan strah, tu mislimo na strah od Allaha Đelešanohu, jer on djeluje kao jaka motivacija i podstiče da zatražimo oprost, da se promijenimo na bolje, da se trudimo više. Negativan, šejtanski strah je onaj koji nas paralizira, baca u očaj i beznađe, zbog kojeg prestajemo sa radom i trudom i bježimo od problema. Strahovi se često javljaju onda kada se čovjek fokusira na sredstva, na primjer posao, novac i slično, i zaboravi da su ona samo sredstva, a da je Allah Đelešanuhu onaj koji upravlja njima. Šejtan nas dovede u ovo stanje preko dvije stvari. Prvo, prekidanje veze sa Allahom Đelešanuhu kroz namaz i ibadete, i drugo, zaborava na blagodati koje imamo. Uzvišeni Allah kaže: šejtan vas plaši neimaštinom i navraća vas da budete škrti, a Allah vam obećava oprost i nagradu svoju. Allah je neizmjerno dobar i zna sve. Ovdje ćemo spomenuti dva zanimljiva lijeka za strah koji su spomenuti u Kur'anskoj suri Taha. Allah Đelešanohu navodi zanimljiv događaj kada on, Allah, naređuje svojim poslanicima Musau i Harunu da odu do faraona i opomenu ga, kako stoji u 42. ajetu sure Taha: idite ti i brat tvoj sa dokazima mojim i ne posustajte u spominjanju mene. Stavimo se u položaj ove dvojice plemenitih poslanika. Treba da idu kod najokrutnijeg vladara na planeti. Tamo ih čekaju poniženje, vrijeđanje, mučenje, kazna, patnja. Njih dvojica treba da idu sami, bez vojske, pomoći, podrške. Ovakva situacija je sama po sebi nevjerovatno teška, a opasnost jako stvarna. Njih dvojica tada kažu: gospodaru naš, rekoše oni, bojimo se da nas odmah na muke nestavi ili da svaku mjeru zla ne prekorači. Koje im rješenje nudi Allah? On kaže u 46. ajetu sure Taha: ne bojte se, reče on, ja sam s vama, ja sve čujem i vidim. U značenju ja sam s vama, zbog čega onda se bojite i strah osjećate? Ako vam je Allah pomagač, od čega onda strepite? Allah Đelešanohu svoje poslanike savjetuje da se suoče sa strahom i da ne bježe od njega. A lijek za strah je da se suočimo sa njim, da mu pogledamo u oči, da uradimo ono čega nas je strah. Tada strah nestaje. I to je ono u što se možemo uvjeriti u svim situacijama. Suočavanje sa strahom je tehnika koju danas koriste psihoterapeuti širom svijeta,
Čak kažu da bježanje od straha dovodi do nečega još goreg, depresije i anksioznosti. Međutim, Allah Đelešanohu, pored suočavanja sa strahom, spominje i daje još jedan savjet. I ne posustajte u spominjanju mene. Nije dovoljno samo se suočiti sa strahom, već dušu treba osnažiti sa zikrulahom. Kada pogledamo strahu u oči i sjećamo se Allaha Đelešanohu, ne dopuštamo strahu da ode van kontrole, pa da tako zaboravimo da Allah upravlja svime, pa i time čega je nas strah. Zikr jača srce i ulijeva hrabrost. Zikr daje vjerniku snagu da živi i da se bori. Zikr daje spoznaju da je Allah veći, jači i moćniji od toga čega nas je strah. Zikr nas uči da vjernik ima zaštitnika. Nije sam i nemoćan, ma koliko teško bilo.